Pozdrav svima, dragi moji prijatelji, na YouTube kanalu. Ne želim da nekako ispod tepiha prođe veliki znanstveni rad Molecular Science, top jedan znanstveni časopis. Objavljen je znanstveni rad naših vrhunskih znanstvenika, 4 znanstvenika koji su doveli u korelaciju, u poveznicu, nažalost, ono što mnogi osjećamo i govorimo već dugo vremena, posljedice bockanja mRNA eksperimentom, ne samo autoimune bolesti, miokarditisi, ugrušci od kojih su toliko ljudi je stradalo, nego i ti iznenadni, pod navodnicima iznenadni tumori, boleštine najgore vrste. Ovi naši znanstvenici su napisali znanstveni rad o tome, naravno kažu kako su potrebne i daljnja istraživanja, ali jedan veliki, hrabri iskorak ljudi koji se ne boje Big Farme, koji se ne plaše korporacija, koji ne prezuju od ničega jer ih zanima istina. I takvi znanstvenici nama trebaju. Znanost uvijek propitkuje, znanost uvijek ide above the range, iznad nekih limita, i znanost se nikada ne boji, ona prava koja nije potplaćena, gdje su znanstvenici heroji koji daju sve od sebe i pronalaze najnovija rješenja da pomognu ljudima i unaprijede društvo. Pa evo, hvala našim hrvatskim znanstvenicima koji nisu dio interesnih skupina, korona kartela, nekih drugih priča, nego hrabro istražuju dalje i otkrivaju svo ono zlo koje se događalo nama ljudima. Od njih akademik Krešimir Pavelić je definitivno jedan od prvih, od pionira koji je javno progovorio, koji je dobio po glavi tekako i puno je trpio i stvarno jednom će se tom čovjeku pisati knjige, ali evo, cijeli tim je sada njih 4 koji su objavili taj znanstveni rad. Ono što laik stvarno može vidjeti, da mi koji se nismo cijepili imamo puno jači imunosustav. Ako je tko i imao tu koronu, on ju je dosta onako s nogu, što bi se reklo, prošao. Drugi ljudi su devastirani, primili u sebe 1, 2, 3 ili čak 4 bocke, gripe, viroze, nove korone, uništavaju ih, baš ih radi im ogromne probleme, a neću ni govoriti od tlaka, srca, ugrušaka, kožnih stvari, oboljenja, do onih najgore vrste. Njih je nažalost na pretek i puno toga lošeg se događa baš onim ljudima koji su to primili u sebe, tako da treba o tome javno govoriti. Naravno, nitko zdrave pameti ne niječe znanost i znanstvene dosege, i znanost nam je potrebna kao takva, ali isto treba se prisjetiti koliko samo je Big Pharma, ne znam, Pfizer u Hrvatskoj je platio $50 milijuna nagodbe jer su liječnike podmićivali da ljudima daju samo neke lijekove, a ne one druge koji su bili bolji za njih. I koliko imate samo dokumentarnih filmova, dokazanih, istinitih, o mitu, korupciji Big Pharme. Dakle, samo googlate, izađu vam na desetke filmova, tekstova, analitičkih članaka i tako dalje. To je ta ekipa koja ne preza od ničega radi profita. Neki misle da se tu kriju još neke dublje stvari, ali evo, dobro je da se o ovome piše, da se govori, a ja vjerujem da svatko od vas gdje god je zna ljude koji su u sebe primili bocku i požalili radi toga, a s druge strane toliko je nas koji nismo i koji stvarno nijednom nismo požalili što nismo u sebe primili to obilježje, taj mRNA eksperiment. Čuvajte mi se, Bog vas sve blagoslovio. Hvala vam što ste uz mene na mom YouTube kanalu. Hvala vam mnogima što ste kliknuli taj subscribe, pretplatili se na moj kanal. Mainstream medije nemam, koriste svaki trenutak gdje me mogu oklevetati, nanijeti mi štetu i onu političku, naravno, mog djelovanja tako u društvu. Sve ono dobro, svi oni projekti, okrugli stolovi, sve što radim, amandmani, najaktivniji sam saborski zastupnik kojih prvih 6 mjeseci, to ih ne zanima, niste čitali o meni u intervjue u medijima, zato jer sam njima bug u sustavu i problem. I jedine imam vas, narod na terenu i društvene mreže, pa hvala vam što me ovdje pratite i što mi tako, svi vi koji ste se pretplatili na moj kanal, dajete mi potporu, u stvari snagu, i pokazujete mi da nisam sam u toj borbi. Čuvajte mi se i Bog vas blagoslovi.